Dobroveče. Koliko vremena dnevno provodite na internetu? To bi svako od nas mogao da izračuna, ali šta smo svi mi tokom 2021. godine najčešće pretraživali na globalnoj mreži? Podaci jednog od najvećih pretraživača na svetu kažu najčešće ukucani pojmovi u našoj zemlji tokom ove godine bili su nove mere, prijava za 30 evra, krizni štab, ali i nazivi serija, imena sportista i muzičara. Počela je hronika okruga za 9. decembar, a ovo su vesti dana. Većnici Pirota usvojili predlog odluke o budžetu za narednu godinu. Grad pomaže lečenje Piroćanke Nevene Minčić-Živić. Za decu iz Pirota, Bele Palanke i Dimitrovgrada pokloni od fondacije Novak Đoković. Ja sam Gosan Spasić, a ljubav ume da boli. Na primjer, lepa Marija nije ni sanjala da će ipak otkriti onu stranu Marka koja će je oboriti s nogu. Oh yeah! 2, 3 i bum! Ali ne brinite. I lepa Marija je promišljena devojka, pa je meni lako da joj zalečim i telo i dušu. A ovo je početak jednog divnog prijateljstva. Na sednici Gradskog veća Pirota usvojen je predlog odluke o budžetu grada za narednu godinu koji će u 2022. biti veći za 6,11% u odnosu na ovogodišnji budžet. Konačnu reč o ovoj i drugim odlukama daće odbornici Gradskog parlamenta na sutrašnjoj sednici. Današnja sednica Gradskog veća počela je minutom ćutanja čime je odata pošta Lalki Ćirić, nekadašnjoj većnici koja je nedavno tragično nastradala u saobraćajnoj nesreći. Posle toga, većnici su jednoglasno usvojili predlog budžeta za 2022. godinu. On iznosi 1.927.770.000 dinara. Povećanje budžeta u odnosu na 2021. je negde oko 6,5% ili 110 miliona dinara. Ja se zaista nadam da ćemo mi odmah, kao što smo već navikli nekoliko godina unazad, u toku prvog tromesečja 2022. godine imati rebalans, jer imamo i sada na računu negde oko 650 miliona dinara, ali moramo da napravimo presek koliko će se ostvariti budžet do 31.12.2021. godine. Što se tiče osnovnog budžeta, mi u osnovnom budžetu moramo da planiramo sredstva da budžetski korisnici, javna uprava, organ uprave i svi budžetski korisnici, dakle i ustanove kulture, i dečji vrtić, i osnovne i srednje škole, i nevladine organizacije, i sport, i mediji, i svi ostali funkcionišu normalno. I zbog toga prvo zadovoljavamo zakonske obaveze, a onda sagledavamo i mogućnost za investicije. I to je otprilike struktura svakog budžeta, pa i našeg u gradu Pirotu, s tim što smo sada imali na umu i zakonske obaveze o povećanju cene zarada, o povećanju minimalne cene zarada, o povećanju eventualno nekih usluga u javno-komunalnom sektoru, na to utiče naravno i ambijent i povećanje cene energenata itd. itd. Za investiciju u budžetu za 2022. godinu direktno planirano 248 miliona dinara. Najveća investicija koja će obeležiti 2022. godinu je sigurno otvoreni gradski bazen, gde smo predvideli preko 1 milion evra za narednu godinu. Da podsjetim da je to trogodišnja javna nabavka, pa ćemo i 2023. godini predvideti novac za isplatu do punog iznosa sredstava, odnosno onoliko koliko bude konačna situacija rekla, ali se nadam da će radovi biti završeni u toku naredne godine i ja se zaista nadam da ćemo mi uhvatiti kupališnu sezonu. Imali smo na umu i neke lokalne putne pravce, sagledavat ćemo to i u narednom periodu. Na svu sreću mi imamo i plan razvoja grada za narednih 7-8 godina, imamo i plan kapitalnih investicija, radimo projektnu dokumentaciju, imamo preko 100 projekata čija je vrednost od 1-2 miliona dinara do više 1 miliona evra. Uz rebalans iznos za investicije će u narednoj godini biti znatno veći, a Vasić očekuje još dve kapitalne investicije, koje je u obraćanju javnosti juče najavio predsednik Srbije Aleksandar Vučić.
Juče je obraćanje predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, on je pokazao na dve karte, ako ste videli, ja sam naravno prepoznao Pirot, to su dva projekta koji mi dugo pripremamo i radimo. Na jednoj karti je bilo koje će se postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda raditi u Srbiji i iz kojih izvora. Mogli ste da vidite plavo obojen Pirotski okrug, to su izvori iz KfW banke. Ja se zaista nadam da ćemo to konačno potpisati i da ćemo mi sledeće godine početi da gradimo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Na drugoj karti ste videli vezano za doradu ili izgradnju centara za distribuciju, kako ih je on nazvao, odnosno upravljanje, regionalno upravljanje otpadom. Tamo ste videli možda Roze, takođe Pirot. Mi smo u pregovoru sa evropskim investicionim institucijama, tako kažem, o dva veoma značajna projekta vezane za našu regionalnu deponiju, to je dogradnja novog tela deponije i izgradnja kompostane. Oba projekta su vredna, izgradnja kompostane negde oko 3, a dogradnja deponije, ako pogrešim, možda i hoću u ovom trenutku, čini mi se da baratamo sa cifrom u negde 2-2,5 miliona eura, to će finansirati, dakle, evropske institucije, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda 15 miliona eura. Između ostalog, većnici su danas usvojili i plan generalne regulacije Sukovo, dopunu odluke o komunalnim taksama i odluku o izradi lokalnog akcionog plana za unapređenje položaja žena. O svim ovim odlukama izjašnjavaće se odbornici na sutrašnjoj skupštini grada. Direktan prenos sednice možete pratiti sutra na našem programu. A posle završetka sednice gradskog veća, gradonačelnik Pirota Vladan Vasić izjavio je da će grad Pirot uplatiti preostala sredstva do neophodnog iznosa za lečenje Piroćanke Nevene Minčić-Živić. Dakle, ja bih se najprije zahvalio svim ljudima dobre volje koje su u proteklih nekoliko dana na teritoriji grada Pirota ispoljili svoju humanost i uplatili novčana sredstva za lečenje naše sugrađanke koje je preko potreban novac i tu bih se zahvalio i đacima u osnovnim i srednjim školama i kolegama, profesorima i nastavnicima, ali i brojnim građanima. Grad Pirot zna za te probleme i uvek smo izlazili u susret, na žalost, i zaista moram da kažem na žalost, jer je bolje da trošimo novac u druge svrhe, ali kada je potrebno, mi smo tu da pomognemo ljudima. I našoj sugrađanki, dakle Neveni Živić Minčić, ćemo uplatiti novac do punog iznosa nedostajućeg novca. Mi ćemo napraviti pregled koliko su ljudi uplatili tokom jučerašnjeg i današnjeg dana. Sutra ćemo dobiti informaciju koliko novca nedostaje i do punog iznosa ćemo mi uplatiti kao grad Pirot da bi lečenje, daj Bože, bilo uspešno. A analiziramo u ovom trenutku i zahteve koje smo dobili umeđu vremenu za lečenje dece, tako da ćemo iskoristiti sutrašnji dan da i te zahteve koje smo dobili izdvojimo značajan deo novca za lečenje dece, bilo u zemlji, bilo u inostranstvu. Na taj način grad Pirot se pridružuje svim humanitarnim akcijama i pokazuje odnos prema našim građanima. Dakle, nijedno dete, nijedan čovek kome je potrebna pomoć u Pirotu, naročito za lečenje, neće ostati bez pomoći gradske uprave. Prema poslednjim informacijama iz Zavoda za javno zdravlje Pirot, epidemiološka situacija na teritoriji Pirotskog okruga je i dalje vanredna sa tendencijom stabilizacije. Poslednjih nekoliko dana u Srbiji se na dnevnom nivou registruje manje od 2000 novozaraženih virusom korona. Na COVID-19 pozitivno je još 1620 osoba u Srbiji. U poslednja 24 sata preminulo je 39 građana od posledica infekcije. Na bolničkom lečenju je 3511 obolelih od korone, na respiratorima je 197 osoba. U narednim minutima govorimo o štabu za vanredne situacije grada Pirota. Sa koordinatorom štaba Sretenom Savovim razgovarala je koleginica Vanja Mijalkov. Moj sagovornik je Sreten Savov, koordinator štaba za vanredne situacije grada Pirota. Dobro jutro i hvala vam na vremenu. Dobro jutro, hvala i vama. Od 2012. godine ste u štabu za vanredne situacije. Ono što je važno jeste da se godinama menjao i budžet, ali su se menjale i potrebe svih građana. Šta je ono što vidite kao najveću promenu za ovih 9 godina? Za ovih 9 godina vidim da je i te kako skrenuta pozornost ili pažnja, ili je to postalo vidljivo da je neophodno voditi računa o tome da
štab ima veliku važnost u zaštiti građana, u zaštiti i spasavanju građana, u proceni rizika, o donošenju odluka oko organizacije samih sistema zaštite i spasavanja. To smo videli i prilikom nekih elementarnih nepogoda, ali i povodom ove pandemije koja evo već još uvek nažalost traje, ali onda kada je bilo najpotrebnije, upravo je štab preduzimao mere da se organizuje snabdevanje ljudi, pomoć i tako dalje, sve ono što je potrebno u vidu logistike da građani Pirota što lakše premosti i prebrode taj period vanrednog stanja. Menjale su se i one budžetske stavke, rebalansom budžeta su opredeljivana sredstva i ranijih godina, dodatna sredstva, danas nas očekuje sednica gradskog veća. Kakav će biti budžet za narednu godinu? Oko 5,5, mislim da je 5,600 miliona dinara, od toga 5 miliona će biti za redovno održavanje kanala, oko 600 i nešto hiljada za izradu potrebne dokumentacije, međutim treba dodati da će biti usvojeno 4 miliona za urgentno održavanje i intervenciju prilikom nekih vanrednih događaja na putevima, ulica usled požara i eventualno ako bude bilo potrebno putem rebalansa možda budu dodata još sredstva, tako da ja očekujem da će biti sigurno tokom čitave godine i preko 10 do 15 miliona na bilo koje načine usmereno za potrebe vanrednih situacija, odnosno za realizaciju nekih intervencija štaba za vanredne situacije. Sada ste pomenuli i, nažalost, požare, svedoci smo toga, to je neminovno, protiv prirode se ne može, važna je i ta međusektorska saradnja, dobro sarađujete sa vatrogasnom službom, oformljeno je i dobrovoljno vatrogasno, kako to funkcioniše, dokle se stiglo? Stiglo se do obuke, dakle, mi sad vršimo, nakon svih ovih pripremnih radnji, evo, stigli smo do obuke, sada već pokrećemo tu aktivnost obavljanja obuke od strane Ministarstva unutrašnjih poslova. Očekujemo da to bude završeno možda već u prvih par meseci naredne godine, potom idemo na još dodatno opremanje te jedinice i do kraja, sredinom ili do kraja godine, da bude definitivno formirana jedinica dobrovoljna. Znači, dobrovoljno vatrogasno društvo mora da ima svoju dobrovoljnu vatrogasnu jedinicu. Ta dobrovoljna vatrogasna jedinica je vatrogasno-spasilačka jedinica. Ona će ujedno obavljati i poslove civilne zaštite u skladu sa zakonom i u skladu sa potrebom. Tako da ćemo imati jedinicu do kraja godine koja može da interveniše ne samo prilikom gašenja požara, već i u slučaju nekih drugih prirodnih katastrofa. Tako da su oni na neki način interventna jedinica zajedno sa, kad dodamo i radioamatere, kad dodamo Crveni krst, kad dodamo i druge organizacije, moramo da napravimo jednu širu organizaciju više učesnika sa jednim ciljem da kada se nešto desi, da onda može da se interveniše iz više pravaca, iz više organizacija koje moraju da budu sinhronizovane i usklađene. To smo videli na onoj vežbi. Ta vežba ima značaj. Tu se videlo kako na jednom problemu mogu da se angažuju skoro svi subjekti, što državni, lokalni, udruženja građana sa istim zadatkom. To je zaštita i spasavanje stanovništva na određenoj ugroženoj teritoriji gde treba spašavati ljude i imovinu. Dakle, to je jedna pokazna vežba gde je specijalna služba za spašavanje na vodu, to su ronioci, gde Gorska služba spašavanja interveniše, gde vatrogasno-spasilačka jedinica profesionalno interveniše, Zavod za javno zdravlje, hitna medicinska pomoć, štab za vanredne situacije, potom Crveni krst, radioamateri, dobrovoljno vatrogasno društvo, vodovod i kanalizacija, komunalac, i ne znam da li sam nekog zaboravio, neka mi izvini ako sam nekog propustio. Dakle, to je širi spektar od 10 do 15 organizacija koje se aktiviraju sa jednim ciljem.
Sada nas očekuje i ono najavili su meteorolozi jaku zimu sa dosta snežnih padavina. Ono što strahuje celo stanovništvo kako i u Pirotskom okrugu i u svim delovima Srbije, ali tako, jeste to topljenje snega, bujanje reka. Da li smatrate da u Pirotu ima kritičnih tačaka i na koji način ćete reagovati? Ima kritičnih tačaka i to, naročito to je naselje Rogoz, Barije, taj deo Nove Male, dakle ona naselja koja gravitiraju u tom potoku, tu je uvek opasno i tu je, znači, ona prva intervencija i gde usled velikih i dugotrajnih padavina i naglog topljenja snega može doći do opasnosti, do poplava. Dakle, tu treba intervenisati na sprečavanju da bude većih šteta. Šta će se raditi da se konkretno spreči plavljenje ovih područja? Zaustaviti protok ispod magistralnog puta koliko je god moguće. Ogromne vode su ogromne vode, njih ne možete da sprečite, one idu ispod zemlje, to su i podzemne vode, ne samo površinske. Tu sprečavati protok vode, obezbediti da u pojedina domaćinstva ili same sokake putem džakova, peskom i tako dalje, ne ide puno vode u tim domaćinstvima i u što kraćem roku usmeriti da voda ide kanalom prema Bistrici i dalje u Nišavu. Međutim, ako bude i Nišava puna vode, onda to otežava slučaj, otežava situaciju, ali onda jedinice moraju da budu na terenu gde, ako bude bilo potrebno, spašavati ljude, donositi im hranu, lekove i održavati jednu stabilnu situaciju da ne dođe do nekih većih problema tokom te prirodne katastrofe. Nadamo se da neće da dođe. Mi se svi nadamo. Hvala najlepše na ovom vratu. Hvala vam. U Pirotu je danas održana radionica o bezbednosti u saobraćaju. Edukacija je namenjena maturantima pirotskih srednjih škola. Realizuje se u sklopu nacionalne kampanje Um na drum. Kampanju Um na drum, odnosno Upozori pa pomozi, u našoj zemlji sprovodi Agencija za bezbednost saobraćaja i Crveni krst Srbije u cilju smanjenja posledica saobraćajnih nezgoda u kojima učestvuju mladi. Slobodan Rančić iz Saveta za bezbednost grada Pirota kaže da su ciljano za učešće izabrani maturanti, jer su oni budući aktivni učesnici u saobraćaju. Ovo je samo jedna u nizu edukativnih radionica koje smo sprovodili u toku ove godine. Nažalost, ove godine zbog epidemiološke situacije većina tih radionica je bila online, tako da je pitanje u kojoj meri su se postigli efekti tih radionica. Nadamo se da će narednih godina situacija biti bolja, a mi ćemo svakako nastaviti sa edukacijom. Na najranijem uzrastu je potrebno formirati ispravne stavove, promovisati znanje i korigovati nebezbedne načine ponašanja mladih u saobraćaju. Edukacije i preventivne aktivnosti predstavljaju stubove u sistemu bezbednosti u saobraćaju, dodaje Rančić. Što više tih edukativnih radionica, što više preventivnih aktivnosti, to će uticati na svest mladih, a i ostalih vozača i na kraju krajeva na njihovo ponašanje u saobraćaju. Filip Živković iz Agencije za bezbednost saobraćaja ističe da je saobraćaj jedan živ sistem koji se konstantno menja. Agencija kroz ovakve kampanje želi da smanji broj saobraćajnih nezgoda na srpskim putevima. Gde je kroz ovu kampanju naš cilj da pozovemo mlade da se posete kako je to dok su prošli onu obuku u autoškoli, prošli onaj deo prve pomoći, kako zapravo treba da reaguju u slučaju saobraćajne nezgode. Upravo to jeste cilj ove kampanje, da jednog dana kada, ukoliko naiđu na saobraćajnu nezgodu ili sami dožive saobraćajnu nezgodu, pomognu nekome da mu produže život, jer pokazalo se da u tih prvih nekoliko minuta čak 50% ljudi koji nasretu saobraćajnu nezgodu zapravo može da preživi ukoliko im neko pruži pomoć. Što se tiče upravo zbog broja stradalih i broja saobraćajnih nezgoda, radimo na tome da taj broj bude manje, da dostignemo takozvanu viziju nula. Sad će krajem godine biti usvojena i nacionalna strategija bezbednosti saobraćaja sa ciljem baš da dostignemo taj broj od nula poginulih, nula teško telesno povređenih i da taj broj saobraćajnih nezgoda smanjimo što više.
Podaci pokazuju da mladi čine 23% poginulih u saobraćaju, a najveći broj njih stradaju kao vozači, čak 33%, zatim kao putnici 30%, ali su veoma često ugroženi i kao motociklisti, podaci su Agencije za bezbednost saobraćaja. Fizička i emocionalna nezrelost i neiskustvo mladih učesnika u saobraćaju ističu se kao glavni uzroci saobraćajnih nezgoda. Pirotska gimnazija danas je bila domaćin predstavnicima kompanije NIS. U ovoj školi održana je promocija udžbenika za početno učenje ruskog jezika. U Pirotskoj gimnaziji organizovana je promocija savremenog udžbenika za početno učenje ruskog jezika, ni puha ni pera, u izdanju Centra Ruskog geografskog društva, čije je izdavanje pomogla kompanija NIS. Ovaj udžbenik grupe autora profesora Filološkog fakulteta u Beogradu namenjen je brzom savladavanju početnog nivoa jezika za odrasle na zanimljivi slikovit način, kroz upoznavanje kulturoloških sličnosti i razlika Srbije i Rusije. Ovaj udžbenik obrađuje savremene teme, tako da će vaši učenici kada odu u Moskvu ili u Rusiju moći da se snađu i na aerodromu, i u pošti, i kod lekara. I ono što moram također da istaknem, da su dijalozi savremeni i živi udžbeniku, da ima puno vežbanja i da nismo uzimali samo tekstove enciklopedije, kao što je bio slučaj u prethodnim udžbenicima, pa vi uzmete neki tekst iz enciklopedije i onda učenik mora da uči 1000 godina podataka itd. Ovo su zaista sve živi savremeni tekstovi. Kompanija NIS, koja je podržala izdavanje ovog udžbenika, i Pirotska gimnazija sarađuje od 2017. godine. Ekspert koordinator za spoljne veze kompanije NIS Vladislava Despotović je ovom prilikom izrazila zadovoljstvo što ovom promocijom nastavljaju saradnju sa Pirotskom gimnazijom. Naravno, kompanija NIS uz niz godine već podržava, radi na promociji ruskog jezika i ovaj udžbenik je primjer takvog delovanja. Htela bih da kažem da kompanija NIS ima veoma dobru saradnju sa gimnazijom u Pirotu i drago nam je da podržimo gimnaziju i dalje u nastavku učenja ruskog jezika. Nastavit ćemo ovu saradnju i dalje, nije samo u učenju ruskog jezika, a i u razvoju i spajanju kulture i jezika našeg naroda, Rusije i Srbije. Kompanija NIS je 2017. donirala gimnaziji 1.000.000 dinara za adaptaciju i opremanje kabineta za ruski jezik. Naša škola, pored engleskog, francuskog, italijanskog, kao što znate, neguje i ruski jezik. Imamo velike uspehe na takmičenjima i uopšte u nastavi ruskog jezika. Koleginica Marina Vasić odlično to radi i odlično motiviše decu. Deca, osim toga što imaju i uče jezik na redovnoj nastavi, imaju različite van nastavne aktivnosti i kao rezultat toga su mnogobrojni projekti kojima smo konkurisali kod različitih ustanova, pa tako i kod NIS-a. Promociju ovog udžbenika upotpunili su pirotski gimnazijalci kolažnim prikazom na ruskom jeziku. Komisija za dodelu priznanja Sveti Sava dodeljuje nagrade za rezultate postignute u vaspitno-obrazovnom radu u predškolskom, osnovnom i srednjem obrazovanju u Pirotu. Reč je o nagradama Sveti Sava sa zlatnikom i srebrnjakom i diplomama. Dokumentacija za dostavljanje predloga se preuzima u gradskoj upravi. Podnošenje predloga počinje 10. decembra i traje do 10. januara naredne godine. Predlozi se šalju Komisiji za dodelu priznanja Sveti Sava Gradske uprave Pirot. A Fondacija Novak Đoković danas je obradovala novogodišnjim paketićima decu iz Bele Palanke, Pirota i Dimitrovgrada. Kampanja pod nazivom Gde su radost i sreća, tu je ljubav veća, realizuje se u 12 gradova u Srbiji u saradnji sa predškolskim ustanovama, lokalnim samoupravama i centrima za socijalni rad, a uz podršku društveno odgovornih kompanija. Kako je sve to danas izgledalo, pogledajte u prilogu koleginice Marije Savić. Praznični duh u gradove širom Srbije stiže i zahvaljujući karavanu sreće Fondacije Novak Đoković. U susret Novoj godini i Božiću predstavnici fondacije dele prazničnu radost sa decom iz 12 gradova naše zemlje, među kojima su i Pirot, Bela Palanka i Dimitrovgrad. Deda Mraz nema irvase, ali ima vredne pomoćnike i pripremio je bogate poklone za decu iz osetljivih društvenih grupa. Mi svake godine želimo da obradujemo mališane sa paketićima i to radimo sa našim partnerima. Voleli bi da smo u prilici da to organizujemo onako balski kao što to obično radimo, ali nažalost ovi uslovi su takvi da ih dočekujemo na trgovima. I međutim i to ima neku svoju idilu i draži, oni su presrećni kada uzmu te velike pakete sa svojim imenom
i eto, to je naš cilj, eto, da prosto izmamimo osmehe i pokažemo im da su nam bitni. Brendirani minibus ukrašen novogodišnjim motivima najpre stigao u Belu Palanku. Deda Mrazu i poklonima obradovali su se predškolci. Izuzetno važno za Belu Palanku, izuzetno važno za našu predškolsku ustanovu. Imamo naznake da će saradnja trajati, odnosno da je ovo početak saradnje i kao početak saradnje jesu ovih 16 paketića. To su za decu i socijalno ugroženih porodica, decu putnika i nama su ulepšali dan, nadam se da su ulepšali i deci i roditeljima. Saradnju sa Novak Đoković fondacijom uspostavila je kroz ovu akciju i predškolska ustanova Čika Jova Zmaj. Personalizovane novogodišnje poklone dobili su i mališani iz Pirota. Ovo je danas prva saradnja sa fondacijom Novak Đoković, ali nadamo se naravno i budućoj saradnji vezano za neke druge projekte. Inače, s obzirom da je Pirot grad po meri deci, da kao grad izuzetno u gradu se brinu o porodicama sa decom i o deci, na naše veliko zadovoljstvo prihvatili smo ovu inicijativu Fondacije Novak Đoković. Paketiće novogodišnje dobit će 19 dece iz kategorije dece koja su korisnici socijalne pomoći, znači porodice koje su korisnici socijalne pomoći. Karavan sreće bio je i u Dimitrovgradu. Za decu iz ove opštine fondacija je obezbedila 21 paketić. Zapisnici sa sednica suda opštine Pirotske od 1922. do 1929. godine. To je naziv nove publikacije Pirotskog istorijskog arhiva. U ovoj knjizi sačuvani su dokumenti koji govore o lokalnoj istoriji. Arhivisti iz Pirota su se pobrinuli da se ova građa pripremi za korišćenje, pošto su u saradnji sa kolegama iz Arhiva Srbije građu restaurirali i konzervirali. Autor je Predrag Mavidanović, a na pripremi ove knjige za štampu sarađivao je sa Tijanom Pantić i Milenom Milenković. Kakav je bio život u Pirotu 20. godina 20. veka? Sa kojim problemima su se suočavali građani? Kako su se odvijele društvene promjene u godinama modernizacije? Ko je vodio grad? Saznaje se iz zapisnika sa sednica suda opštine Pirotske. Zapisnici se čuvaju u istorijskom arhivu u Pirotu. Mikrofilmovani su i digitalizovani, a sada objedinjeni i objavljeni u knjizi koju je priredio istoričar Predrag Mavidanović. Prvi tom čine tekstovi 57 zapisnika sa sednica održanih od 1922. do 1929. godine. Kada pogledamo stranice ovih zapisnika, vidjet ćemo dakle, kako se formira OK, kako se napravila škola Sveti Sava, kako se isušila Boklođe ili Bari. Dakle, veoma bitni momenti za našu istoriju. Pirot se tada polako transformiše iz jedne orijentalne u jednu evropsku varošicu, počinje urbanizacija grada, regulacija rečnih tokova, kaldrmisanje ulica, podizanje novih namjenskih građenih zgrada, pre svega školskih zgrada, i to sve gledamo zapravo iz ugla lokalne samouprave, s obzirom da su u pitanju zapisnici sa sednica tadašnje lokalne skupštine. Lokalna skupština zasedala je često, a činili su je odbornici, u prvom redu ugledni trgovci i zanatlije. Pirot je tada imao status grada i bio je centar Nišavskog sreza. Mnogo toga ne bi bilo poznato da ovi dokumenti nisu sačuvani. Zapisnici su pronađeni 1958. godine na smetlištu, na opštinskom smetlištu. Njih su pronašli mladi sugrađani Romi koji su bili osnovnoškolci. Oni su i to pokupili i dali smo profesoru koji je nakon toga predao arhivu. To je jedna simbolika našeg odnosa prema arhivskoj građi, prema istini, prema prošlosti uopšte. Knjiga je značajna i zbog toga što Istorijski arhiv u Pirotu ovim izdanjem i publikovanjem dokumentarne građe pokreće ediciju Zbornici dokumenata. Do sada je za štampu priređivana uglavnom memoarska građa, što je to jedan raritet što se tiče naše ustanove i jedan poduhvat u koji smo ušli, eto, na 65. godišnjicu od osnivanja sa namjerom da formiramo nešto što bi bio zbornik dokumenata. Drugi tom obuhvatit će 1930. i 1931. godinu, a trećim će biti obrađen period od 1932. do 1941. godine. Recenzenti su akademik Ljubodrag Dimić i istoričar Davor Lazarević. Štampanje ovog dela podržalo je Ministarstvo kulture i informisanja. I sutra povremena isključenja struje na teritoriji okruga zbog radova na mreži, evo i na kojim lokacijama.
Zbog radova na mreži bez struje će od 8 do 10 sati biti potrošači u delovima ulica Kosta Abraševića i 8. septembar, a od 8 do 14 sati meštani u delovima ulica Tanaska Rajića, Pobede, Treći Puk i Momčila Milutinovića. U Beloj Palanci će od 8.30 do 14 sati i 45 minuta bez električne energije biti deo naselja Dolac, a od 10 do 13 sati meštani sela Mokra. U Babušnici će bez struje od 8.30 do 14 sati biti potrošači u Malom Boljincu, navode iz elektrodistribucije Pirot. To bi bilo sve u večerašnjem izdanju Hronike okruga. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno veče.